Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz produžene proporcije gde je potrebno da izračunamo unutrašnje uglove trougla ako su oni dati u odnosu 3 prema 4 prema 5. Znači imamo neki trougao sa temenima ABC koji ima svoje unutrašnje uglove alfa, beta, gama i njihov odnos je 3 prema 4 prema 5. Znači to možemo napišemo da je alfa prema beta prema gama jednako 3 prema 4 prema 5. Kako rešavamo zadatke ovakvog tipa? Zadatke ovakvog tipa rešavamo tako što uvedemo neko slovo k koji će označavati koeficijent proporcionalnosti i uzimat ćemo da će alfa biti jednako 3k, dakle to k je koeficijent proporcionalnosti, b će biti jednako 4k ili 4 puta k, a gama će biti jednako 5 puta k. Sada kada smo dobili, odnosno izrazili te uglove preko ovog koeficijenta proporcionalnosti k, onda je potrebno da se podsjetimo one formule za zbir unutrašnjih uglova u trouglu koja glasi da je zbir unutrašnjih uglova u trouglu 180 stepeni. I sad samo menjamo ovo što smo dobili, dakle umjesto alfa pišemo 3k, umjesto beta pišemo 4k i umjesto gama pišemo 5k i to treba da bude jednako 180 stepeni. 3k plus 4k to je 7k i plus 5k to je 12k, znači 12k ili 12 puta k, sve jedno je, treba bude jednako 180 stepeni, odnosno k treba da bude jednako 180 stepeni podeljeno sa 12, k treba da bude jednako 15. Sada kada smo dobili taj koeficijent proporcionalnosti, samo vratimo ovde, znači alfa je jednako 3k, to jest, odatle će slediti da je alfa jednako 3 puta 15 stepeni, odnosno alfa će biti jednako 45 stepeni. Slično tome, beta će biti jednako 4 puta k, odnosno 4 puta 15 stepeni, to je 60 stepeni. I imamo da je gama 5k, dakle gama će biti jednako 5 puta 15 stepeni, a to je 75 stepeni. I time smo dobili unutrašnje uglove ovog trougla koji su u odnosu 3 prema 4 prema 5. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.